Država dodeljivala subvencije za 400.000 nepostojećih košnica. Prevaru otkrio popis poljoprivrede 2023. Tokom popisa utvrđeno nepodudaranje podataka Uprave za veterinu i stvarnog stanja na terenu. Vlasnici malih pumpi spremni da traže naknadu zbog gubitka na dizelu za poljoprivrednike. Zahtevaju hitno ukidanje obaveze NIS-a za prodaju dizela po 179 dinara. Odgovor nadležnih očekuju do 15. marta. Ministar privrede Slobodan Cvetković uručio 110 sertifikata u oblasti tradicionalnih, starih i umetničkih zanata i poslova domaće radinosti. Tom prilikom najavio dalju podršku ministarstva privrednicima. Izbor za najboljeg poljoprivrednika Srbije i ove godine prijave za najdomaćina 2024. počele 1. marta i traju do 30. septembra. Glavna nagrada 2 miliona dinara. Počinje Agrodan emisija na vašoj televiziji. Mnogobrojne aktuelnosti i zanimljive teme iz poljoprivrede izdvajamo i za današnje izdanje. Dobro ste došli! Budite odgovorni prema svojoj zemlji. Uradite analizu zemljišta u akreditovanoj laboratoriji kompanije AgroUnik. Naš stručni tim agronoma daje preporuke za adekvatno đubrenje zemljišta u ratarstvu, povrtarstvu, voćarstvu. Unesite optimalne količine đubriva kako bi povećali prinose i smanjili troškove. Na osnovu N-min metode optimalno prihranite pšenicu mineralnim đubrivima. AgroUnik. Nauka posvećena prirodi. Za 400.000 košnica država dodeljivala subvencije, iako one u stvarnosti ne postoje, saznaje Kurir. Ovu prevaru otkrio je popis poljoprivrede iz 2023. godine, kada je utvrđeno da se ne poklapaju podaci iz Uprave za veterinu i stvarnog stanja na terenu. Popis poljoprivrede ukazuje na postojanje oko 1,2 miliona košnica, dok Uprava za veterinu evidentira 1,6 miliona, tvrdi Rodoljub Živadinović, predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Ne znamo da li je loše urađen popis ili je neko varao, pa je 400.000 košnica lažno prijavljeno. Pre nekoliko godina smo sami prijavili sumnjive aktivnosti i tražili da uhvate lopove, a i neki su pronađeni, kaže Živadinović. On objašnjava da se ovakve prevare dešavaju tako što prevarant u dogovoru sa veterinarom lažno obeleži nepostojeće košnice, nakon čega traži subvencije. Država svake godine izdvaja sve više sredstava. Prošle godine subvencije su bile 800 dinara po košnici, a ove godine su povećene na 1000. Cilj je eliminisati nepravilnosti i obezbediti da sredstva stignu do pravih pčelara. Na sastanku sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković i premijerkom Anom Brnabić predložena je digitalizacija prijave košnica, što je prihvaćeno i čeka se realizacija. Ova mera će rešiti probleme vezane za selidbu pčela na pašu, kaže Živadinović. Članovi neformalnog udruženja vlasnika privatnih benzinskih stanica najavljuju podnošenje zahteva za naknadu izgubljene dobiti na dizelu za poljoprivrednike. Traže hitno ukidanje delova uredbe koji obavezuju NIS da prodaje to gorivo za 179 dinara po litru. Odgovor nadležnih spremni su da sačekaju do 15. marta. Na sastanku sa predstavnicima Ministarstva rudarstva i energetike, poljoprivrede i trgovine, vlasnici malih pumpi su istakli da je cena od 179 dinara po litru dizela po kojoj NIS prodaje gorivo poljoprivrednicima putem agrokartice daleko niža od realnih troškova proizvodnje i prometa tog goriva. Oni podržavaju napore države da omogući povlašćenu cenu goriva poljoprivrednicima, ali ističu da zadržavanje prava na kupovinu dizela za poljoprivredu na NIS-ovim stanicama po ceni od 179 dinara razara čitav lanac maloprodaje goriva. Cena dizela za poljoprivrednike je trenutno niža za 27 dinara u odnosu na cenu na njihovim stanicama, a razliku do pune cene preuzima na sebe NIS prema odluci vlade, ugrožavajući time benzinske stanice u poljoprivrednim regionima. Nakon dve godine rada u takvom tržišnom okruženju, benzinskim stanicama u manjim urbanim i ruralnim sredinama preti zatvaranje, upozorili su vlasnici privatnih pumpi u saopštenju, a prenosi Biznis RS.
Ministar privrede Slobodan Cvetković uručio je 110 certifikata u oblasti tradicionalnih, starih i umetničkih zanata, kao i poslova domaće radinosti. Tom prilikom poručio je da će resorno ministarstvo i u narednom periodu nastaviti da pruža podršku preduzetnicima u toj oblasti. Cvetković je izrazio zadovoljstvo što je resorno ministarstvo u roku od godinu dana drugi put organizovalo dodelu sertifikata s ciljem promovisanja i podrške zanatlijama koje čuvaju tradicionalne veštine od zaborava. Kroz postupak sertifikacije i dodelu sertifikata stvara se mogućnost dodatnog brendiranja proizvoda starih i umetničkih zanata i domaće radinosti kao ručno izrađenih proizvoda, tehnikama i alatima tradicionalnih zanata sa estetskim obeležjima izraženim narodnom umetnošću. Time se utiče na očuvanje i prepoznatljivost našeg etničkog i kulturnog nasljeđa, a što sve može posebno doći do izražaja u stvaranju izvozno orijentisanih proizvoda i onih suvenirskog tipa. Dušan Vučković, vršilac dužnosti pomoćnika ministra privrede, ukazao je da sertifikovani proizvodi mogu biti posebno označeni nazivom proizvod starog zanata, proizvod umetničkog zanata ili proizvod domaće radinosti, kao i stilizovanom oznakom otvorene šake. Posebno označavanje i izgled stilizovane oznake otvorene šake određuje sam nosilac sertifikata po svojoj zamisli, a u skladu sa vrstom sertifikovanih proizvoda i materijalom od koga je taj proizvod načinjen. Osnivač zanatske radionice Tradicija iz Užica Gavrilo Jaraković dobio je sertifikat za stare i umetničke zanate 2011. godine zahvaljujući proizvodnje licizerskih srca i bombona koja predstavlja porodični posao započet 1925. godine. Sertifikat mu je doneo brojne olakšice, a blagovremeno je produžen doprinoseći i proširenju proizvodnje. Moja radnja Tradicija je proširila i proizvodnju i tržište. Sve ovo doprinosi da razmišljam o zapošljavanju radnika koji će mi pomoći da postignem još bolje rezultate u proizvodnji i plasmanu proizvoda. Sertifikat mi je omogućio i da u odnosu na druge preduzetnike, mi preduzetnici zanatlije imamo umanjene poreze i doprinose u odnosu na one koji nemaju sertifikat starog i umetničkog zanata, što nama mnogo znači. Svečani događaj u Centralnom holu Palate Srbije uz prisustvo nadležnih i dobitnika sertifikata bio je upotpunjen izložbom fotografija posvećenih starim i umetničkim zanatima. Najbolji poljoprivrednik Srbije bira se i ove godine. Prijave za najdomaćina 2024. su otvorene od 1. marta do 30. septembra. Ukupni nagradni fond je povećan na 7 miliona dinara, dodate su i robne nagrade za najbolje poljoprivrednike, prenosi portal AgroSmart. Glavna nagrada iznosi 2 miliona dinara, još 10 nagrada biće dodeljeno po kategorijama, svaka u vrednosti od 500.000 dinara. Uz novčane nagrade istaknuti domaćini u svakom kraju dobit će i vredne robne nagrade, poput semena, đubriva i drugih repromaterijala za setvu i obradu zemljišta. Ove nagrade biće deo poljoprivrednog karavana koji će obići više od 10 gradova u Srbiji. Izbor za najboljeg poljoprivrednika trajaće tokom cele godine, a prvi događaj se održao u okviru Međunarodnog sajma poljoprivrede u Bogatiću. Na ovom sajmu najdomaćin je imao svoj štand gde su poljoprivrednici imali priliku da se detaljnije upoznaju sa pravilima ovogodišnjeg konkursa. Ostanite sa nama i poslušajte reči i savete stručnjaka. Sledi agropreporuka. Na severu Kosova i Metohije zasadi malina su u fazi odmirovanja, dok glavni pupoljak počinje da raste. U malinjacima je u toku rezidba i vezivanje izdanaka, nakon čega bi trebalo sprovesti i hemijske mere zaštite, objavljeno je na sajtu prognozno-izveštajne službe zaštite bilja. Tokom navedenih radova u špaliru bi trebalo odabrati 4 do 6 zdravih izdanaka po dužnom metru, a izdanke sa simptomima kestenja stepegavosti, sušenja izdanaka maline i izdanke sa simptomima zadebljanja, koji nastaju usled napada malinine muve galice, treba orezati do osnove, izneti iz zasada i spaliti. Nakon navedenih agrotehničkih mera preporučuje se sprovođenje hemijskog tretmana nekim od preparata na bazi bakra. U cilju suzbijanja prezimljujućih formi insekata i grinja,
savjetuje se i primjena mineralnog ulja. Tretman bi trebalo sprovesti po mirnom i suvom vremenu u najtoplijem delu dana uz utrošak veće količine vode, podsjećaju stručnjaci PISA. Pratite Agrodan. U nastavku vas informišemo. Poljoprivrednici žele da nastave proteste i akcije na terenu, saopštio glavni poljoprivredni sindikat u Francuskoj posljednjeg dana sajma poljoprivrede u Parizu. Brojni vojvođanski poljoprivrednici pretprošle godine prevareni i oštećeni ostali bez novca i sadnica. Sad pred njima još gori scenarij, preti im se oduzimanjem njiva, kuća i drugih nepokretnosti. Kompletna zaštita pšenice i ječma od bolesti, od zdravog lista do zdravog klasa. Olimp, da sačuvamo uloženo, jer svako zrno vredi. Poljoprivrednici žele da nastave svoje proteste i akcije na terenu, saopštio je glavni poljoprivredni sindikat FNCA u Francuskoj posljednjeg dana sajma poljoprivrede u Parizu, koji je obeležio nezadovoljstvo tog sektora u zemlji i Evropi. Posle nekoliko obećanja francuske vlade, poljoprivrednici očekuju veoma konkretne rezultate, a čak i ako glavni sindikat ne pozove na veliki skup na nacionalnom nivou, svaki departman u Francuskoj i dalje ima mogućnost da preduzme određeni broj akcija, rekao je predsjednik sindikata Arnaud Rousseau. Prema pisanju Danasa, od početka krize u januaru, francuska vlada je obećala više od 400 miliona evra hitne pomoći i jačanje zakona za zaštitu prihoda poljoprivrednika. Također su najavljene izmene i ograničenja, posebno u vezi s ekološkim pitanjima i upotrebom pesticida. Poljoprivrednici poput svojih evropskih kolega protestuju i protiv konkurencije koju smatraju nelojalnom i nepravednom, posebno iz zemalja van Evropske unije. Ova kriza također dovodi do rastućeg nezadovoljstva zbog uvoza žita iz Ukrajine, uprkos solidarnosti sa tom zemljom suočenom s ruskom invazijom. Brojni vojvođanski poljoprivrednici su pretprošle godine prevareni u aferi koja je rezultirala hapšenjem članova organizovane kriminalne grupe i bivšeg direktora Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Sada im preti gubitak njiva, kuća i drugih nepokretnosti, navodi istraživački portal Voice iz Novog Sada. Poljoprivrednici su prvo ostali bez kredita koje dodeljuje Pokrajinski fond, odnosno bez sadnica voće i vinove loze. Sada, dve godine nakon otkrivanja afere i podizanja tužbi, fond od poljoprivrednika traži da vrate pun iznos kredita sa kamatom, iako su prevareni i nisu vidjeli ni sadnica ni novac. Tuži ih za nenamensko trošenje kredita, navodi portal Voice. Dodaje da se sve to dešava dok traje krivični postupak protiv bivšeg direktora Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede Aleksandra Bogdanovića i optužene organizovane kriminalne grupe. A od oštećenih poljoprivrednika koji nisu vidjeli ni novac, niti su im ikad isporučene sadnice, fond sada traži da vrate kredite s kamatom. Kako je obezbeđenje tih kredita bilo hipoteka, tako je sada moguće da će poljoprivrednici ostati bez stanova, zemljišta i druge založene imovine, navodi se u objavi istraživačkog portala iz Novog Sada. Greške koje se naprave tokom setve kukuruza samo se delimično mogu ispraviti, pa se ova agrotehnička mera ubraja u najznačajnije u proizvodnom procesu. Zbog toga stručnjaci proizvođačima savjetuju da pažljivo isplaniraju svaki korak kako bi mogli da se nadaju dobrom rodu. Za postizanje visokih prinosa, pored odabira adekvatnog hibrida i dubine setve, prema rečima Saše Stankovića iz Poljoprivredne stručne službe u Nišu, jako je važno odrediti pravo vreme za setvu. Proizvođačima na teritoriji Nišavskog okruga savjetuje se da je najbolje da setvu kukuruza obave polovinom prve dekade aprila. Mnogi proizvođači imaju praksu da poseju već krajem marta kukuruz, što se ispostavilo u nekoliko godina da to i nije dobra praksa iz više razloga. Tako da je preporuka pre svega proizvođačima da ne žure sa setvom.
Treba sačekati da prođe opasnost od niskih prizemnih mrazeva, vlage ima sasvim solidno, i krenuti sa setvom na nižim terenima negde od 5. do 10. aprila, a na višim terenima od 20. aprila pa do kraja aprila meseca završiti sa setvom. Iako su stručnjaci tokom zime bili skeptični povodom prolećne setve zbog velikog deficita vlage, Stanković podsjeća da se situacija promenila u posljednjih mjesec dana. Padavine su značajno popravile nivo vlage u zemljištu, koje je potrebno prilagoditi dubinu setve. Uz to, neophodno je sačekati da se tlo ugreje. Kada temperatura zemljišta, pored ove povoljne vlage, bude od 10 do 12 stepeni u setvenom sloju, dakle na 6 do 8 cm, treba otpočeti sa setvom. Ukoliko je previše vlažno, ići sa plićem setvom negde 5 do 7 cm, ako nema dovoljno vlage, ako se brzo izgubi vlaga, što će se verovatno desiti ukoliko naiđu topli dani, a i česti vetrovi, onda povećati dubinu setve na 6 do 8 cm. Za postizanje što stabilnijeg prinosa preporučuje se setva 2 do 3 hibrida. Jedan hibrid ne može biti podjednako otporan na stresne faktore kao što su visoke temperature u vreme cvetanja ili suša u fazi vlatanja, koje su često prateće pojave u proizvodnji. Na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu u maju ambasada Brazila, drugog najvećeg proizvođača biogoriva na svetu, organizovaće forum na temu biogoriva, na kojem će najpriznatiji stručnjaci iz Brazila i Indije deliti svoje znanje i iskustvo. Kako je objavljeno na sajtu Novosadskog sajma, ova tema biće jedna od ključnih u perspektivi kako u svetu, tako i u Srbiji, a Novosadski sajam će biti pravo mesto za održavanje ovakvog događaja. Posle Sjedinjenih Američkih Država, Brazil je drugi najveći proizvođač biogoriva na svetu. Zbog globalnih klimatskih ciljeva i smanjenja emisije ugljen dioksida u sektoru transporta, mnoge regije u svetu prelaze na obnovljiva goriva. Koristeći alternativna goriva, Brazil godišnje uštedi 120 milijardi dolara, rekao je ambasador Brazila José Maura Couto, potvrdivši forum na sastanku sa generalnim direktorom Novosadskog sajma Nikolom Lovrićem. Tom prilikom naglašena je i važnost Srbije, koja je prepoznata kao zemlja sa gotovo najvećim potencijalom u regionu kada je ova tema u pitanju. Prognozu vremena za danas, ali i predviđanja prognostičara o vremenskim prilikama koje će obeležiti naredne dane, čućete na samom kraju emisije. Sledi meteo izveštaj. U Srbiji umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom na planinama i snegom. Obilnije padavine na području Kosova i Metohije i na jugoistoku zemlje s intenzivnim vlažnim snegom na visokim planinama u toj oblasti. Vetar u kratkotrajnom skretenju na severni i severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 10 do 16 stepeni. I narednih dana bez značajnije promjene vremena očekuje se promjenljivo oblačno, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskom na planinama sa snegom. U Srpskoj oblačno s povremenom lokalnom i slabom kišom, tokom popodneva i večeri padavine slabe i prestaju u većini predela. Vetar slab u višim predelima i umeren, uglavnom severnih smerova. Minimalna temperatura od 2 do 7, maksimalna od 10 do 17 stepeni. Biometeorološki uslovi mogu uticati na osobe s respiratornim ili srčanim problemima. Preporučuje se oprez, a srčanim bolesnicima i smanjenje fizičke aktivnosti. Nervoza i smanjenje radne sposobnosti su moguće meteoropatske reakcije. U većini predjela Srbije indeks UV zračenja je u domenu niskih vrednosti i iznosi 2. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Agrodana. Nove aktuelnosti očekuju vas i narednih dana. Zato budite sa nama u dobro poznatim terminima. Do narednog susreta, srdačan pozdrav i svako dobro!